Dobroveče, gledate vesti radio televizije Stara Pazova. Lista oko Srpske napredne stranke ima najviše glasova u Beogradu, Nišu i Novom Sadu, kao i u većini gradova i opština. Ivo Čolović iz CESID-a rekao je za RTS da je rezultat očekivan. Treba napomenuti da je ovaj rezultat po broju mandata bolji, a po broju glasova nešto lošiji od onog što su Srpske napredna stranka i SPS osvojili odvojeno u prethodnim izborima, napomenuo je Čolović. Srpska napredna stranka je proglasila pobedu u 15 beogradskih opština od 17, gde su se održali izbori. Čolović napominje da nisu imali dovoljno resursa da posmatraju izbore na nivou gradskih opština. Predsednica Narodne skupštine i poverenica SNS-a za Beograd Ana Brnabić izjavila je da je od danas počinje da se radi na formiranju svih struktura lokalnih vlasti i ispunjavanju onoga što je obećano građanima i zacrtano tokom predizborne kampanje. Govoreći o lokalnim izborima održanim juče u Srbiji i rezultatu koji je ostvario SNS, Brnabićeva je iskazala zahvalnost svim građanima na tome što su pokazali odgovornost i što su, kako je navela, jasnije nego i kada do sada rekli da žele da Srbija nastavi da radi i da nastavi da se razvija. Radovi na rekonstrukciji kolovoza u centru Stare Pazove se nastavljaju. Do kraja juna radiće se traka ispred zgrade hotela Srem, tako da je nemoguće iz Karađorđeve ulice skrenuti u Svetosavsku, kao što je nemoguće ući u Svetosavsku ulicu iz bilo kog pravca u centru Stare Pazove. Nadležni preporučuju da se za saobraćaj koriste okolne ulice. Radovi će biti obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. 1. junskog dana u Novim Banovcima održan je četvrti humanitarni koncert Podunavlje za Kosmet, u okviru kojeg je sakupljena pomoć za srpske porodice na Kosovu i Metohiji. Veliki broj domaćih učesnika, ali i gostiju, doprineo je atmosferi zajedništva i podrške, dok su posetioci imali priliku da uživaju u raznolikom programu i u isto vreme pruže svoj doprinos humanitarnoj akciji. Organizatori su izrazili zahvalnost svima koji su podržali ovaj događaj i istakli važnost kontinuirane pomoći za srpski narod na Kosovu i Metohiji, te se pohvalili informacijom da je za prethodna tri koncerta sakupljeno čak 5.000 evra. Celovečernje družine organizovala je humanitarna organizacija Svi za Kosmet i pravoslavna hrišćanska zajednica Prepodobna Anastasija Srpska iz Belegiša. Prvenstvo Balkana u karateu za najmlađe kategorije održano je ovog vikenda u Turskoj. Kvalifikacionim takmičenjima u prethodnom delu sezone mesto u reprezentaciji Srbije u disciplini sportske borbe izborilo je čak 13 malih karatista karate kluba Mladost iz Nove Pazove. Prvog dana bronzanu medalju osvojila je Dunja Sekulić u konkurenciji pionirki preko 44 kilograma. Zapažen nastup imale su Sofija Četnik u kategoriji Nada do 40 kilograma i Ivana Lauša u kategoriji do 45 kilograma, a posebno Dunja Stojanović u kategoriji pionirki do 36 kilograma, koja je nakon 4 meča poražena za bronzu, odlično 7. mesto na njenom prvom balkanskom prvenstvu. Sljedećeg dana bronzu je osvojio Nikola Tasić u kategoriji muških nada do 45 kilograma. Zapažen nastup imali su pioniri Bojan Popov, Ilija Ranković i Jovan Stanić, koji je minimalnim rezultatom izgubio u četvrtfinalu na korak od borbe za medalju. U generalnom plasmanu prvenstva Balkana za decu reprezentacija Srbije zauzela je 2. mesto, odmah iza domaćina Turske. Sutra promenljivo, oblačno i toplo sa dužim sunčanim intervalima. Kratkotrajna kiša i pljuskovi sa grmljavinom biće ređa pojava. Najniža temperatura do 17, najviša dnevna od 24 do 30 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.